najvažnija i najbolja vest za građane Bosne i Hercegovine s ovog prvog dana digitalnog samita u Beogradu je to da će od 1. jula ove godine cena telefonskog razgovora između Bosne i Hercegovine i drugih zemalja u regionu biti 80% niža. To je zahvaljujući danas potpisanom sporazumu o roamingu, a on naravno važi i za svih šest zemalja našeg regiona, dakle cene telefonskih usluga takođe će u svim zemljama biti niže. Sporazum je u ime Bosne i Hercegovine potpisao zamenik ministra prometa i komunikacija Saša Dalipagić, pa da poslušamo šta je rekao za javni servis Bosne i Hercegovine. Mogu reći da ovo današnje potpisivanje sporazuma o smanjenju cijena roaminga, odnosno njegovom kasnijem ukidanju, jedan vrlo važan događaj za Bosnu i Hercegovinu, a samim time i za cijeli region. Zamenik ministra prometa i komunikacija Dalipagić rekao nam je i to da će u naredne dve godine region raditi zajedno sa Evropskom unijom na tome da cene telefonskog saobraćaja između regiona i Evropske unije takođe budu smanjivane i da postoji mogućnost da 1. jula 2021. godine telefonski razgovor između zemalja Zapadnog Balkana i Evropske unije bude takođe kao u domaćem saobraćaju. Biljana Pekušić, BHT1, Beograd.